nacrtu izvještaja EU komisije o Bosni i Hercegovini naglašeno je da je Bosna i Hercegovina napravila veliki napredak, ali da je funkcioniranje demokratskih institucija podrivano stalnim diskriminatornim elementima u ustavnom poretku i stalnim kršenjem pravnog i ustavnog poretka od strane entiteta RS, koji i dalje ne provodi odluke Ustavnog suda, dovodeći u pitanje autoritet i integritet suda. Nakon što je Ursula von der Leyen prošle sedmice boravila u Bosni i Hercegovini, danas dobre i pozitivne vijesti iz Evropske komisije. Bosna i Hercegovina napravila je veliki napredak, postigla je i održala punu usklađenost sa sankcijama Rusiji nakon njezine agresije na Ukrajinu. Ipak provedba restriktivnih mjera ostaje izazov zbog političkih opstrukcija. Funkcionisanje demokratskih institucija podrivano je stalnim diskriminatornim elementima u ustavnom ustroju i stalnim kršenjem pravnog i ustavnog poretka od strane entiteta RS, koji i dalje ne provodi odluke Ustavnog suda, dovodeći u pitanje autoritet i integritet suda. Stanje s medijima je vrlo zabrinjavajuće. Novinari su izloženi političkom pritisku, zastrašivanju i prijetnjama. Državni javni servis Radio Televizija Bosne i Hercegovine u ozbiljnoj je opasnosti od gašenja zbog višegodišnjeg uskraćivanja stabilnog financiranja i dugotrajnih sudskih sporova na entitetskim sudovima. Komisija poziva Bosnu i Hercegovinu da okonča bezvizni režim s Azerbejdžanom, Kuvajtom, Katarom, Turskom, Rusijom, Kinom i sezonski bezvizni režim sa Saudijskom Arabijom. Iz Evropske komisije još pozivaju da dok se Bosna i Hercegovina posve ne uskladi sa viznom politikom Evropske unije, da primjenjuje dodatne sigurnosne mjere, poput povećanja kapaciteta granične straže i uključivanja u dijalog s trećim zemljama i drugim relevantnim stranama, primjerice sa vazduhoplovnim prijevoznicima koji dovezu ljude kao turiste, onda se u Bosni i Hercegovini pretvore u migrante. U svom izvještaju Evropska komisija navodi da su odnosi Bosne i Hercegovine sa Srbijom dobri i općenito stabilni, iako je rezolucija UN-a o Srebrenici dovela do političkih napetosti. U izvještaju su spomenuti i visoki srbijanski dužnosnici koji učestvuju na nelegalnom danu RS-a 9. januara.